Vision Hair Show održan je u okviru zimskog festivala Zenica Winter Fest krajem prošle godine u areni Husein Smajlović u organizaciji sekcije frizera Udruženja poslodavaca Zenica. Da napravimo reviju u areni, jer je to prva revija uopšte ikad na Balkanu u areni sportskoj. Dakle, te manifestacije se obično održavaju u pozorištima, manjim prostorima, pred 200-300 gledalaca. Mi smo uspjeli u nakani pokazati našem gradu šta mi to vidimo kad idemo na edukacije na svjetske scene, odakle potiče, jel, sve što mi radimo u salonima. Želimo podići frizersku struku na viši nivo jer ona to zaslužuje. Mi uljepšavamo ljude. Pokazalo se to u vrijeme pandemije ove godine da vi bez nas ne možete, da smo vam jako falili kao i vi nama. Zato se želim zahvaliti gradskoj upravi na čelu sa gradonačelnikom Kasumovićem kao i radio televiziji Zenica što su pomogli da i šira javnost, osim nekoliko stotina gledalaca u areni, vidi šta to mi radimo i koliko možemo. Riječ je o komercijalnom frizerstvu i frizurama koje ne radimo u našim salonima, a kolege su zaista pokazale hrabrost i znanje te večeri, dodaje Karić, koja napominje da je riječ o kolekcijama modernih frizura za 2020. godinu 9 veličanstvenih, odnosno 9 zeničkih frizerskih salona. Vision Hair Show pratite večeras 12. festivalskog dana u okviru Zenica Summer Fest Online 2020. u redovnom terminu na svim platformama radio i televizije Zenica. Za Zenica Info, Alma Huskić.